Zvanična kupališna sezona na štrandu počinje 1. maja i trajeće do 30. septembra. U gradskom zelenilu navode da se cijene ulaznica ni ove godine neće menjati. Podsjetimo, dnevna ulaznica na ovu gradsku plažu je 50 dinara, sezonska bez popusta 1350, sa popustom za đake, studente i penzionere 850, dok deca do 7 godina starosti ne plaćaju ulaz. U kabinama će u utorak, sredu i četvrtak od 6 do 15 časova biti obavljena deratizacija, dezinsekcija i dezinfekcija, a gradsko zelenilo pozvalo je sve zakupce da u tom periodu uklone stvari i omoguće pristup radnicima ovog preduzeća. Uskoro će, kako je najavljeno iz zelenila, biti poznati i uslovi zakupa, kao i datum i mjesto za licitaciju objekata na štrandu koji nisu u višegodišnjem zakupu.